Završili smo uspješnu takmičarsku sezonu. Mislim da smo postigli značajne rezultate, jedne od najvećih do sada što se tiče od osnivanja karate kluba, pa kroz ove, da kažem, osam takmičarskih godina koji su iza nas. Imamo ponovo balkanske šampione, državne prvake, govorimo o najmlađim uzrasnim kategorijama, tako da smo sad svi onako na neki način spremni za odmor. Također u organizaciji Karate Saveza Vojvodine održan je letnji kamp u Apatinu, gdje je kamp završen sa polaganjem za viša zvanja u karateu i licenciranje trenera i sudija za predstojeću sezonu koja nas očekuje. Tako da je i pet članova karate kluba Srem izašlo na polaganje za brown pojas, tako da su sad stekli više zvanje u karateu, što je također isto, da kažemo, kruna i rezultat upornog i istrajnog rada koji su djeca pokazala tokom ove godine. Ono što nam predstoji jeste i klubski kamp koji se organizuje svake godine u Soko Banju hotelu Moravica, tako da tu smo sad oko organizacije tog kampa spremni. To se održava u avgustu mjesecu i onda se polako spremamo za novu takmičarsku sezonu koja kreće od septembra mjeseca, tako da moramo biti uvek u formi da bi ostvarivali ovako dobre rezultate kao i do sada.